Završnog dana plenarnog zasjedanja Parlamentarne skupštine Saveta Evrope, član srpske delegacije, narodni poslanik i potpredsjednik Srpske radikalne stranke Aleksandar Šešelj poručio je u svom izlaganju da Srbi na Kosovu i Metohiji imaju status građana drugog reda. On je naveo i da su nedavne šiptarske provokacije na račun srpskog naroda sprovedene uz nedvosmislenu podršku Sjedinjenih Američkih Država, Evropske unije i drugih evropskih institucija. Šešelj je istakao da je potpuno neprihvatljiv uslov koji se stavlja pred Srbiju da prizna takozvanu Republiku Kosovo kao nezavisnu državu uprkos rezoluciji 1244 koja garantuje suverenitet i teritorijalni integritet Republike Srbije uključujući i južnu srpsku pokrajinu Kosovo i Metohiju. On je izneo ubeđenje da srpski narod nikada neće prihvatiti poniženja i da se neće pomiriti sa okupacijom i činjenicom da se na srpskoj teritoriji stvara teroristička država u kojoj cvetaju trgovina narkoticima i ljudskim organima. Prema rečima Aleksandra Šešelja, Srbi nikada neće menjati svoju teritoriju za članstvo u Evropskoj uniji i Srbija nikada neće postati član ove zajednice.